našim pirotskim klubovima, na ovoj organizaciji koja je bila na veoma visokom nivou, na onom nivou koji zapravo i zaslužuje Vladan Jovanović, i trudit ćemo se ove godine, kao što smo ove godine, tako i narednih godina, da Vojska Srbije i naši lokalni klubovi organizuju ovakve memorijalne skupove. Dakle, mi stojimo iza vas i iza porodice koja je ovde sa nama i koja zajedno sa nama prati ovakve memorijalne skupove. Još jednom svima